Za tri sedmice napunit će se godina od stravičnog zločina u Gradačcu koji je potresao Bosnu i Hercegovinu i region. Tog 11. avgusta 2023. godine monstrum Nermin Sulejmanović ubio je svoju suprugu Nizamu Hećimović, te oca i sina Džengisa i Denisa Ondera, a ranio još tri osobe. Nakon toga izvršio je samoubistvo na farmi u Gradačcu. Iako je prošla skoro godina dana, brojne kontraverze prate ovaj slučaj. Porodica, ali javnost ni do dana današnjeg ne znaju šta je bilo u telefonu ubice Nermina Sulejmanovića. Stručnjaci iz sajber odeljenja FUP-a su odmah na početku isključeni iz istrage, a sve je preuzelo tužilaštvo Tuzlanskog kantona, odnosno MUP Tuzlanskog kantona. Zijada Vuković Pamuković, tetka pokojne Nizame Hećimović, koja je do posljednjeg trenutka bila sa njom, a iz čije kuće je monstrum Nermin Sulejmanović 11. avgusta prošle godine odveo do vikendice, gde je monstruozno pretukao, a potom ubio. Kazala je ona za dnevni Avaz da i oni kao bliska rodbina ubijene Nizame čekaju odgovore na brojna pitanja. Nama ništa nije poznato, mi još čekamo kao i vi. Baš ovih dana moj muž je planirao da ode u Tuzlu da vidi šta se dešava. On ima puno moći, može se pobrinuti i o detetu da pitamo za telefone, da vidimo šta se događa. Godinu dana oni ne mogu da otvore telefon navodno. Ja mislim da je ta istraga i završena. Trebali su do sada da daju neki odgovor, ali verujte da nemamo ništa, kaže Zijada Vuković, pa Muković ističe da to nije normalno. Kako će biti normalno? Godinu dana je prošlo, znate kako se svi ponašaju. Ne znam više kome da se obrati. Osjećam se i sada kao i onog dana kada se sve to desilo. Ne znam više kome da verujem. Kad god nešto pitam, oni mi kažu da se obratim na pismeno i da pošaljem dopis gore u Tuzlu i na tome se sve završi, dodaje Vuković Pamuković. Kaže da sve je to sumnjivo. Čim ga toliko kriju, ima nešto što nije dobro za nekoga u tom telefonu. Ruke su nam vezane, tužna sam i žalosna zbog svega što se izdogađalo. Ja mislim da bi trebali da nas obaveste, da bi trebala da znam šta se dogodilo. Tražim odgovore. Ovo me se više nervira i na telefon dobijala sam neke poruke koje nisu baš dobre. Ja to prijavljujem, a ovdje se ništa ne preduzima. Verujte da sam dobijala i preteće poruke. Nešto sam objavila na Facebooku da su mi provalili. Imala sam preteće poruke pre mjesec dana koje sam išla da prijavim. Užas, ali naša policija, ne znam, verujte kome više da se obratim, kaže tetka Nizame Hećimović. Vuković Pamuković kaže da je u februaru pisala Isaku da pomogne da se istraga u vezi sa slučajem njene sestričine ponovo pokrene. Da se konačno otkrije šta se nalazi u telefonu monstruma Sulejmanovića. Pisala sam Rami Isaku vrijeme posle još jednog ubistva žene u Tuzli, Amre Kahrimanović. Pisala sam i tražila da ponovo pokrenu istragu, da otkriju šta se događalo. Međutim, još ni dan danas, evo 21. julije, nikakav odgovor nisam dobila. Eto koliko ima vremena kako je Amra ubijena, od Isaka nikakav odgovor nisam dobila, kaže Zijada Pamuković Vuković. Kao i familija Nizame Hećimović i celokupna javnost čeka odgovore, ali se sve glasnije pitaju. Sa kojim zvaničnicima i političarima je Sulejmanović razmjenjivao poruke? Kojim političkim strankama obezbeđivao je skupove, sa kojim je monstrom razmjenjivao fotografije? Ima li poruka od pojedinih tužilaca u njegovom telefonu i ko je opljačkao prodavnicu oružja u Orašju? Zijada Vuković Pamuković kaže da nije dobila nikakvo obaveštenje ni šta je sa suspenzijom Dženane Selimović, policajke koja je bila u vezi sa Nerminom Sulejmanovićem. Tapkamo u mestu što se tiče istrage. Bila su i ona ročišta za suspenziju Dženane Selimović, policajke i Srebrenika. Ne za to mi niko ništa nije javio niti me obavestio. Bila sam još u martu davala izjavu. Ogorčena je Vuković Pamuković.